kako Budva izgleda danas, kako može izgledati nakon ovih lokalnih izbora, da li se očekuju promjene i kakve. Pitamo političkog analitičara građanina Budve Ljubomira Filipovića. Gospodine Filipoviću, zdravo i hvala što govorite za 24 sat. Hvala vam na pozivu. Eto, samo na početku da podsjetim da je u toku izborna tišina, pa moramo voditi računa da ne prekršimo to pravilo. Budvani su ponovo na izborima drugi put ove godine, četvrti put u 4 godine. Čini se da taj izborni ciklus u toj opštini nikako ne završava. Šta to govori o političkoj sceni i odgovornosti partija, odnosno o sistemu koji je postavljen u toj opštini? Nalazimo se u konstantnoj krizi, političkoj krizi. Budva, čini se da je Budva uvijek nekako i nagovještava trendove koji se dešavaju na državnom nivou odmah nakon Budve. Budva je bila mjesto u kojem su se desile političke promjene 2016. godine, onda su se desile na sličan način i na državnom nivou. Imamo situaciju u kojoj bukvalno najbolji možda primjera koji je pratio i primjer Podgorice je nemogućnosti dogovora. Velike koalicije koja pokušava da se vještački održi na okupu, imajući jedan jedinstveni kohezivni faktor, a taj kohezivni faktor se odnosi na vrijeme prije 2020. godine i odnos prema najvećoj opozicionoj stranci. Dakle, imamo koaliciju protiv, a ne koaliciju za nešto. Iz tog razloga dešava se, naravno, kod toliko političkih subjekata na lokalnom nivou, još ih je više na državnom nivou, imate ograničene resurse, i imate onda potpuno jedan nagon da se ti resursi nakon dobijenih izbora razgrabe. Iako je Budva prilično raskošna u tom smislu, iako Budva ima velike resurse, ima budžet koji je do prije par godina bio jednak Podgorici, a ima 10 do 15 puta manje broj stanovnika, onda vam je jasno o kojim se resursima radi. Izgleda da to nije dovoljno partijama koje vrše vlast u Budvi i došlo je do cijepanja najvećeg političkog bloka koji ne može da se dogovori između sebe, a ima prepreku, odnosno hendikep koji su sami sebi zacrtali da se dogovori sa nekim iz opozicije. Tako da mislim da ovi izbori neće donijeti ništa novo u tom smislu i mislim da vrlo teško da će riješiti sadašnju pat poziciju u kojoj se nalazi opštinska vlast. Kao što ste i pomenuli, vladajuće partije nisu mogle da se dogovore. To je i razlog zašto su izbori ponovljeni. Saveznici su postali najljući rivali. To je otvorilo novi front političkih obračuna. Tako su naročito posljednjih dana isplivale brojne optužbe, afere. Je li to ustaljena politička kultura u Crnoj Gori ili je situacija ozbiljnija nego inače? Mislim, politika je jednostavno takvo polje u kojoj vi imate oštru borbu, u kojoj izgleda nema granica. Crna Gora je jedno vrijeme živjela u iluziji da se može u politici sačuvati neko dostojanstvo, čak i u najgorim vremenima 90. godine. Međutim, sada to nije slučaj. Vidite što se dešava u Budvi, dešava se da imate optužbe, jedne druge optužuju za najgore primjere korupcije, organizovanog kriminala, imate zarobljene institucije, imate zloupotrebu državnih resursa u izbornim kampanjama. A nažalost, dolazi do toga da jasno se vidi iz ovoga da organi gonjenja državno tužilaštvo, iako se od njega mnogo očekivalo, ne reaguje na aktuelne primjere korupcije, saradnje s organizovanom kriminalom od strane vlasti, nego se rešavaju neki izostali repovi od ranije. To ohrabruje političke subjekte da nastave sa ovom politikom koja prilično čini mi se da im i negdje odgovara ovo stanje, ova siva zona u kojoj se dešavaju konstantni izbori na lokalnom i na državnom nivou. Grad je u konstantnoj predizbornoj kampanji, smjene, razmirice, obračuni, kako ste i sami kazali. Kako građani Budve žive danas? Imali u takvom ambijentu prosperiteta? Znamo da je Budva crnogorska metropola turizma. Može li i dalje nositi taj epitet? Vrlo teško. Mislim da su mnogi gradovi, ako Budva raste, broj stanovnika je porastao na račun imigracije koja se desila posebno nakon početka ruske invazije na Ukrajinu. Iako Budva u tom dijelu ima prilično vibrantan život i sve više liči na metropolu, što se tiče usluga, javnih usluga koje grad treba da vrši, imate pad kvaliteta nevjerovatan. Evo, vidjeli ste iz ove vaše ankete na ulicama Budve, građani su jako nezadovoljni čistoćom grada.
Budva je uspjevala ranije, u ranijem periodu da bar taj dio servisira javnih usluga i Budva je bila prilično čist grad. Međutim, u posljednje vrijeme imate zapostavljenu infrastrukturu, imate jak pad kvaliteta života građana i kvalitet javnih usluga, imate jedan osjećaj apatije, vidjeli ste da mnogi ljudi iz vaše ove ankete jednostavno osjećaju apatiju i osjećaju da ništa ne mogu promijeniti. Mislim da je slična situacija na nivou Crne Gore. Mislim da to što se dešava u Budvi dešavaće se i ako se već nije desilo i na nivou države. Pa očekujete li da može doći do nekih promjena nakon ovih izbora? Mislim, kao što sam rekao ranije, da imajući u vidu neke nagovještaje kako bi izborni rezultati mogli da izgledaju, mislim da ovi izbori neće ništa riješiti. Da će se doći u istu pat poziciju do opozicije, neće moći sama da formira vlast, a da će dosadašnji partneri i dalje, koji su u jakim međusobnim i ličnim sukobima, a da neće moći da dođu do dogovora. Tako da ćemo nastaviti da živimo u ovoj situaciji, bukvalno vjerovatno će doći do ponovnog uvođenja prinudne uprave. Ne znam sve do kad. Mi imamo situaciju da nam aktualni gradonačelnik još uvijek u zatvoru. Imate situaciju da grad vode suprotstavljene frakcije, da ne znate ko ima legitimitet da upravlja raznim javnim preduzećima, ne znate koliko su zakonite njihove odluke. A čini se da je Budva posljednja rupa kada je u pitanju državna vlast i kada su u pitanju sudski i tužilački organi. A gospodine Filipoviću, koliko je Budva važna za šire političke prilike i pozicioniranje na nivou države? Pa, kao što sam rekao, Budva je nekako uvijek nagovještavala to što se dešava. Budva je sada, iako ljudi nemaju percepciju o tome, posebno nakon ovog posljednjeg popisa, postala grad koji je već i od Kotora, i od Ucinja, i od Tivta. Budva je blizu sa brojem stanovnika, zvanično sa brojem stanovnika Herceg Novom, a vjerujem da sa realnim stanjem u opštini, sa nepopisanim strancima, Budva je možda i najveći grad trenutno po broju stanovnika u Crnoj Gori. Po broju, po dijelu GDP-a koji Budva generiše, Budva je veoma značajan grad finansijski za Crnu Goru. Ona je motor turističke privrede, iz tog razloga je jako važna. Sve ono što se dešava u Budvi ostavlja posljedice naravno na državni nivou. Eto, moram da vas pitam još da li vidite uticaj i uključenost Srbije u ovaj politički proces kako je to bilo primjetno ranije. Ima li borbe za Budvu? Bilo je nekih sastanaka u vladi Srbije gdje su bili upravo oni koji učestvuju u kampanji. Kako da ne, vi vidite ogromne resurse koje država Srbije ulaže u podršku jednoj određenoj konkretnoj listi. Imate pritiske, imali ste otvoreno izjavu ljetos Aleksandra Vučića da će riješiti situaciju i da će pomiriti zavađene strane od vladajuće koalicije. Izgleda to nije uspio i sada se u posljednjim izborima, u ovom posljednjem ciklusu oslonio na pritiske. I ne samo kada je u pitanju vlada Srbije, u pitanju su i organizovane kriminalne grupe iz Srbije koje imaju usumješale svoje prste u političku situaciju u Budvi. Tako da, nažalost, izgleda da je Crna Gora do kapilarnog nivoa pod pritiscima iz Srbije i da to utiče na našu političku stabilnost. Gospodine Filipoviću, veliko hvala što ste izdvojili vrijeme za 24 sata. Hvala vama na pozivu. Sve dobro.